Dobroveče, pratite vesti. Danska kompanija Grundfos otvorila je novi pogon u Inđiji za proizvodnju pumpi u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Predsjednik je izjavio tokom obilaska fabrike da ta kompanija sada ima dva proizvodna pogona u Inđiji na ukupno oko 43.000 metara kvadratnih, kao i da su vlasnici najavili da će u novembru povećati plate radnicima 15%. Glavni proizvodi Grundfosa su pumpe za grejanje, klimatizaciju, za vodosnabdevanje, pumpe za otpadne vode i dozirne pumpe. Predsjednik Aleksandar Vučić je također danas u Inđiji najavio da će se građanima obratiti u subotu 8. oktobra o potezima koje će povući država vezano za sva važna politička i ekonomska pitanja. Kazao je da će tada obavestiti građane i kada je reč o platama i penzijama. Drugog dana posete Japanu, premijerka Srbije Ana Brnabić sastala se sa premijerom te zemlje Fumijom Kišidom. Istakla je da je imala važne razgovore u Tokiju i da se nada da će oni doprineti daljem razvoju saradnje dve zemlje, te prenela da je u razgovorima u Japanu u fokusu bilo pitanje Ukrajine i stava Srbije prema tom pitanju. Istakla je da su sastanci u Japanu bili dobra prilika da još jednom obrazloži principijelnu poziciju Srbije i rekla je da se vraća u Srbiju sa dosta optimizma da ćemo imati dobre vesti s tim u vezi pred nama, ako ne u ovoj, svakako u idućoj godini. Na kompleksu pazovačkih bazena sutra će sa početkom u 11 časova biti otvoren 15. regionalni sajam privrede koji će okupiti najuspešnija preduzeća i proizvođače iz svih oblasti, od prerade metala i plastike, hemijske industrije, avioindustrije, poljoprivrede, turizma. Prethodnih godina se pokazao kao izuzetna prilika za brojne poslovne kontakte i unapređenje privredne saradnje, čemu doprinose i stručna predavanja i prezentacije koje su prilagođene potrebama tržišta kako bi privrednici poboljšali svoje poslovanje. Prvog dana je planirano predavanje o poverenju u poslovnom svetu, zatim o dualnom obrazovanju, o mirnom rešavanju radnih sporova, inovativnom privrednom razvoju Srbije i energetskoj efikasnosti. Drugog dana manifestacije od 11 do 13 časova održat će se sajam zapošljavanja i predavanja o obnovljivim izvorima energije, a bit će predstavljeni i aktuelni konkursi za finansijsku podršku privrednicima. Sajam privrede organizuju Regionalna privredna komora Sremskog okruga i opština Stara Pazova. Oba dana ulaz za sve posetioce biće besplatan. Povodom predstojećeg sajma zajedničkom saradnjom opština Stara Pazova i Lasta Stara Pazova obezbedile su za sve zainteresovane posetioce istog, koji se održava na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena između Stare i Nove Pazove, besplatne polaske autobusa sa stanice Stara Pazova prema bazenima i iz Nove Pazove ka bazenima u više predviđenih termina. Polasci iz Stare Pazove planirani su od 11.30 časova na svakih sat vremena pa sve do 16.30, dok će se isti iz Nove Pazove organizovati od 11.50 časova, također na sat vremena, zaključno sa 16.50 časova. Svaki posetilac sajma može bez plaćanja stanične usluge i usluge prevoza u autobusima Laste doći do mesta održavanja sajma. Popis stanovništva u Srbiji počinje u subotu u 8 časova i trajaće do kraja oktobra. Građani će odgovarati na 69 pitanja. Svaki građanin je u obavezi da učestvuje u popisu, a onima koji odbiju da učestvuju slede kazne od 20 do 50.000 dinara. Ovaj popis će biti drugačiji po obrascu, odnosno popisivači će i dalje obilaziti domaćinstva, ali će podatke umjesto u papirni unositi u elektronski obrazac. Metod sprovođenja popisa će i dalje biti tradicionalan, a u opštini Stara Pazova postoji 107 popisivača koji će imati svoj IDB broj. Kako je objasnio Branko Dragišić, regionalni koordinator za popis za teritoriju Srema, na poleđini legitimacije će biti ispečatirano ovlašćenje sa potpisom predsednika opštinske popisne komisije, koju će također biti moguće kontaktirati u vezi svih aktivnosti pored postojećeg infocentra sa brojem 0804
044-044-005, a provera podataka o popisivačima ili uopšte bilo kakve informacije o popisu u opštini Stara Pazova je moguće dobiti i na broj telefona 310-013. Prikupljeni podaci, između ostalog, od izuzetnog su značaja za ocenu trenutnog stanja, kao i za buduće planiranje i donošenje različitih strategija kako na nacionalnom, tako i na lokalnom nivou. Finansijska sredstva za sprovođenje popisa stanovništva, domaćinstava i stanova 2022. godine zajednički su obezbedile Republika Srbija i Evropska unija. Prema poslednjem izveštaju Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica, situaciju sa koronavirusom u Sremu ocenjuje kao nepovoljnu sa tendencijom poboljšanja i stabilizacije. Kako se nalazimo u periodu godine kada raste rizik od obolevanja respiratornih organa, medicinska struka savetuje povećan oprez. Preporuke su vakcinacije protiv korone i gripa. Takođe, dolazi i period slava, te postoji mogućnost da će se i broj obolelih povećati, tvrdi medicinska struka, i napominje da vodimo računa o tome da ne odlazimo na posao ukoliko osetimo promenu zdravstvenog stanja i povedemo više računa o higijeni ruku i prostorija u kojima boravimo. Uprkos brojnim hitnim apelima Instituta za transfuziju krvi, rezerve su i dalje na minimumu, potrebe su sve veće, a trenutno su u najvećem deficitu A i nulta pozitivne krvne grupe, rekla je za Tanjug Mirjana Knežević iz Instituta za transfuziju krvi. Leto koje je iza nas je bilo izuzetno teško, posebno početak septembra kada smo bili u situaciji da su rezerve krvi bile na drastičnom minimumu. Situacija je sada za nijansu bolja, ali su rezerve krvi i dalje minimalne, odnosno raspolažemo sa jednodnevnim rezervama, navela je Knežević. Upravo iz tog razloga Crveni krst Stara Pazova i Zavod za transfuziju krvi Vojvodine pozivaju sve sugrađane da se odazovu na akciju koja će se realizovati sutra u transfuziološkom vozilu u vremenu od 8 do 13 časova na platou ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi. Vreme sutra promenljivo oblačno i toplije sa retkom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuska. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 9 do 15, najviša dnevna do 26 stepeni. U petak se očekuje slično vreme. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.